Ovo je muzej u Amanu i naravno mene najviše interesovao neolitski period koji se može porediti i sa našim neolitskim periodom, ali ono što je najupečatljivije u doba neolita na ovim prostorima pronađene su takozvane lutke, predstave od pečene gline i te predstave izgledaju ovako, sad ću vam pokazati, ali verovatno oni su ih nazvali prvim lutkama, ali verovatno nisu znali da smo i mi u našoj Vinti imali prve lutke. Evo kako oni izgledaju. Thank you.